Uz poštovanje preporučenih mera i redukovani red vožnje, gradski i prigradski saobraćaj u Pirotu počeo je da funkcioniše još 18. maja. Pošto je Republički krizni štab ublažio mere za borbu protiv širenja epidemije COVID-19, gradski i prigradski saobraćaj u našem gradu od 1. juna funkcioniše po normalnom letnjem režimu rada. Da funkcionišu sve linije i svi polasci u takozvanom letnjem režimu, što znači da jedino nemamo one takozvane đačke polaske. Svi ostali polasci i u gradskom i prigradskom saobraćaju funkcionišu normalno. I ono što je bitno da napomenemo, od 1. juna važi legitimacija za besplatan prevoz za osobe starije od 65 godina. Znači, napominjem, oni u prvom naletu nisu imali mogućnost da koriste legitimacije. Od 1. juna je pušteno ponovo da mogu da koriste legitimacije na svim linijama gradskog i prigradskog saobraćaja za kojim važe legitimacije. I podsjetnik za one sugrađane koji su međuvremenu ispunili uslov da mogu u gradskoj upravi da podnesu zahtev za izdavanje legitimacije za povlašćeni prevoz. Umeđu vremenu, tokom vanrednog stanja, stručni tim Odeljenja za urbanizam, građevinarstvo i inspekcijske poslove pripremio je koncesioni akt za izbor prevoznika u gradskom i prigradskom saobraćaju. Već godinu i po unazad radili na pripremi javno-privatnog partnerstva za gradski i prigradski prevoz. U tu svrhu je pripremljen koncesioni akt. Koncesioni akt je prosleđen na saglasnost komisiji koja je pri ministarstvu, Komisiji za javno-privatno partnerstvo, i neposredno nakon završetka vanrednog stanja mi smo dobili pozitivan odgovor iz ministarstva. Znači, komisija je dala saglasnost na koncesioni akt, tako da ćemo vrlo brzo pripremiti javni poziv koji će biti objavljen za izbor prevoznika u gradskom i prigradskom saobraćaju. Kada kompletna procedura bude završena, ugovor sa budućim prevoznikom biće potpisan na 7 godina. Pešić očekuje da će ovo javno-privatno partnerstvo kvalitet gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu podići na viši nivo.